Nalazimo se u Los Angelesu, tačnije ispred Sofi stadiona, gdje reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras igra utakmicu protiv Švicarske u okviru drugog kola grupe B. Ova utakmica mogla bi značiti i prolaz reprezentacije Bosne i Hercegovine u naredni krug. Ali o tome razgovaramo večeras, a ono što vam vi donosimo, to jeste neke od zanimljivosti u vezi Sofi stadiona, koji vrijedi 5,5 milijardi dolara i on je tako najskuplji stadion na cijelome svijetu. Njegov kapacitet je 70.000, a za neka velika takmičenja bude i do 100.000. Možemo da vidimo da je i ispred stadiona prava ljepota. Također, stadion izgleda onako kao svemirski brod, što sigurno za izvedbenike Sergeja Barbareza će biti motiv više, ali i za našu publiku koja će sutra da napuni ovaj stadion i bude velika podrška za naše Zmajeve.